U Kijevu novi šok. Ukrajinski antikorupcioni agenti upali su u stan Andrija Jermaka, najbližeg savjetnika predsjednika Zelenskog. NABU i specijalno tužilaštvo potvrdili su da sprovode procesne radnje. Jermak kaže, saradnja je potpuna, advokati su prisutni, ali on nije osumnjičen. Problem? Tajming je katastrofalan. SAD šalju sekretara vojske Dana Driskola u Kijev dok Trump gura svoj mirovni plan. A upravo je Jermak glavni pregovarač Ukrajine. U intervjuu samo nekoliko sati pre racije Jermak je rekao dok je Zelenski predsjednik niko neka ne računa da ćemo predati teritoriju. Ali Moskva pojačava pritisak. Putin tvrdi da će Donbas preuzeti silom ako Kijev ne odustane. Istovremeno korupcioni skandal od $100 milijuna potresa vrh ukrajinske vlasti. Enerhoatom, infrastrukturni projekti, mito, deo zvaničnika je već uhapšen. Jermak nema optužnicu, ali je u političkoj oluji. Zelenski je smenio ministre. Jedan bivši poslovni partner pobegao iz zemlje, a Jermak? Podrška mu se srušila. 70% Ukrajinaca traži njegovu ostavku. Za domaću publiku ovo izgleda kao čišćenje sistema. Za međunarodne pregovore kao znak slabosti u trenutku kada Ukrajini najmanje treba.